Ambasador BiH u Rusiji Željko Samardžija predao je juče ikonu koju je srpski član i predsedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik poklonio ruskom šefu diplomatije Sergeju Lavrovu, rečeno je Srni u kabinetu srpskog člana i predsedavajućeg predsjedništva BiH. Ikona je smeštena u sefu u kabinetu srpskog člana i predsedavajućeg predsjedništva. Na pitanje Srne da li su dobili odgovore iz ambasade Ukrajine u BiH na zahtev o dostavljanju informacije u vezi sa ikonom, iz kabineta su naveli da uprkos tome što se nastavlja sa raznim insinuacijama i iznošenjem neistina, iz ambasade nisu dobili tražene informacije. Ambasadi Ukrajine u BiH obratili smo se preko Ministarstva inostranih poslova u Savetu ministara, ali još nismo dobili nikakve dokaze na osnovu kojih zasnivaju svoje tvrdnje da je ikona kulturna baština te zemlje, niti da se nalazi na listi otuđenih artefakata, istakli su iz kabineta srpskog člana i predsedavajućeg predsjedništva BiH. Kabinet je zatražio od ambasade Ukrajine u BiH da navedu relevantne informacije u vezi sa ikonom koja je poklonjena šefu ruske diplomatije Sergeju Lavrovu prilikom nedavne posete istočnom Sarajevu. Od ambasade Ukrajine u BiH je zatraženo da pojasni na osnovu čega bazira tvrdnje da je ikona kulturna baština te zemlje, da iznese relevantne dokaze koji nisu bazirani na internet izvorima, te da objasni i predoči dokaze kome i u kojem periodu je ona pripadala ukoliko ih posjeduje. Prema saznanjima kabineta, predmetna ikona se ne nalazi ni na jednoj listi zaštićenog, izgubljenog ili otuđenog kulturnog blaga niti jedne zemlje.